Radno vreme tržnih centara, prodavnica garderobe, kladionica, kockarnica i dječjih igraonica biće od ponedeljka do petka do 20 sati. Radno vreme u gostiteljskih objekata, kafića i restorana također će biti od ponedeljka do petka do 20 sati, s tim da u vremenu od 17 do 20 sati nije dozvoljena bilo kakva muzika unutar lokala bez izuzetka. Do 20 sati mogu da radi i frizerski i kozmetički saloni, saloni za negu lepote kao i objekti iz oblasti sporta i rekreacije, teretane, fitness centri, bazeni, spa centri, baloni za futbal, košarku, tenis ili bilo koji drugi rekreativni sport. Nove mere biće na snazi do petka 25. decembra, a nadležne inspekcije i komunalna policija strogo će kontrolisati poštovanje svih mera. Vlada podsjeća da u skladu sa ranije donetim merama, u gostiteljskim objektima je dozvoljeno da obavljaju delatnosti dostave hrane non-stop 24 sata 7 dana u nedelji, kao i ostalim privrednicima čije je to osnovna delatnost. Apoteki i benzinske pumpe, delatnost prode goriva, mogu da rade non-stop svakog dana bez ograničenja. Ordinacije i laboratorije koje pružaju medicinu, medicinske usluge mogu da rade tokom čitavog dana, uključujući i vikend. Prodavnice prehrambene industrije, trgovinske radnje, maloprodajni objekti kao i trafike, kiosci i slično, gde se po pravilu ne ulazi u objekat prilikom kupovine, mogu raditi i radnim danima i vikendom do 21 sat. Ustanove kulture, bioskopi, pozorišta, muzeji i galerije mogu da rade svakog dana do 21 sat. A vlada Republike Srbije i krizni štab apeluju na sve građane da se ponašaju odgovorno i da štite svoje zdravlje i zdravlje svoje porodice. Grazie.